koji ne vole peti korpus, da smo mi uz peti korpus, odnosno svog generala. Mi smo danas ovdje prisutni da damo podršku, maksimalnu podršku našem generalu, kao i moralnu, materijalnu, bilo kakvu drugu. Smatramo da je naš general 100% ispravan, da je naš general nedužan i zaista nije bilo potrebe uopšte da se hapsi. Pokazalo je jučerašnje puštanje na slobodu, moglo se pozvati ukoliko se želi pokrenuti postupak da se ide redovnim putom, a ne da se tako na takav način demonstrira sila. Ovo je samo... Ovo je uvijek stojao svog generala i ovo je 505.